Problem nedostatka antitetanusa u domovima zdravlja na području Tuzlanskog kantona prisutan je u posljednjih 4-5 godina. Iz Doma zdravlja Tuzla ističu da se radi o problemu koji se odnosi na nedostatak vakcina na tržištu. Poslušajmo opširnije šta kažu. Ljudi traže uslugu, traže vakcinu, a nje se na tržištu regularno nabaviti ne može. Ne bi ulazio u dalje ko je kriv, ko nije kriv, uglavnom na tržištu mi to ne možemo nabaviti na jedan regularan način. Građani to osjete i stalno, znači, vrše pritisak na nas, a mi nismo u stanju da taj problem riješimo. Druga stvar, djeca koja su najosjetljivija kategorija, obavezni sistem vakcinisanja, znači u onom obaveznom dijelu zdravstvenog osiguranja, oni su pokriveni, to je bar jedan element koji je sa aspekta sigurnosti zdravlja građana bar ispoštovan. A iz udruženja Zemlje djece Bosne i Hercegovine nedavno su uputili saopćenje za javnost u kojem su željeli da upoznaju građane sa svojim pravima, odnosno da ukoliko kupe vakcinu mogu refundirati troškove. Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona ističu da se radi o lijekovima koji su obuhvaćeni obaveznom zdravstvenom zaštitom i da domovi zdravlja to trebaju da imaju. Ukoliko nemaju i ukoliko se kupi, oni su potvrdili da se može izvršiti refundacija u punom iznosu. U nastavku. Ako u nekim određenim momentima nema te vakcine, onda fizičko lice, ukoliko je kupilo, ima pravo da se refundira od Zavoda zdravstvenog osiguranja u punom iznosu prilikom refundacije, mora podnijeti zahtjev za refundaciju i originalni račun. Iz Doma zdravlja Tuzla pozdravljaju pritisak na, kako kažu, one koji odlučuju, koji donose odluke da što prije riješi ovaj problem kako bi građani bili sigurni i zaštićeni.